Načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković je naveo da u odnosu na prethodni ovaj budžet za 2016. koji je usvojila skupštinska većina u iznosu od 6.030.000 maraka povećan je u nekoliko segmenata. Sagledali smo te potrebe naših građana, uglavnom se one svode na infrastrukturu, održavanje puteva, podsticaj poljoprivredi, izgradnja vodovoda, sanacija vodovoda i nismo se oglušili o te njihove zahtjeve. Prateći trend iz 2015. godine gdje se budžet nešto povećao, znači rebalansom su povećana ta sredstva, imali smo suficit, znači smo, da kažem, planirali jedan ambiciozan budžet, ali mislim da je on ujedno i realan. Ako znamo da samo oko 1.200.000 maraka izdvaja se za centar socijalni rad, 1.100.000 izdvaja se za plate zaposlenih, i kad vidite da imamo još kreditno zaduženje u 640.000 maraka, onda stvarno ostane malo za raspodjelu. I ima nekoliko stavki koje su vrlo važne u tom budžetu, kao na primjer subvencije i grantovi prema Domu zdravlja za osnivanje hitne službe i pomoć ovim porodicama sa više djece i za svako novorođeno dijete. Jedna od pozitivnih stavki jeste povećanje sredstava za izdvajanje za stipendiranje učenika i studenata. Također to je jedna nova stavka u budžetu koja je ovako po meni ključ za neku budućnost, jeste stavka za podsticaj vantjelesnoj oplodnji. Iz opozicije poručuju da je ovaj budžet potrošački, da su povećane stavke samo za budžetska davanja i da je on u funkciji osvajanja vlasti od strane aktuelne skupštinske većine na narednim izborima. Došlo je do formiranja jedne vrlo specifične grupe, interesne grupe sastavljene od papaka, što je vrlo karakteristično i obilježilo ovu godinu u Republici Srpskoj. Ovladali su i Čelincom vrlo autoritativno, pritisnuli načelnika i ovaj budžet su oni prilagodili sebi. Išli smo sa određenim predlozima da stipendije budu isplaćivane u onolikom iznosu koliko je to i budžetom predviđeno, da ne dođe do smanjenja stavki. Svaki put bude predlog oko 75.000, rebalansom se to vrati na 70.000. Mi smo išli sa predlogom da se to isplati u potpunosti. Nažalost, velika većina naših predloga nije uvažena. Imali smo jednu inicijativu za jednu industrijsku zonu u Dubravi, staroj, odnosno u Ukrini, gdje smo mislili da iskoristimo blizinu autoputa, da probamo da zaposlimo malo taj dio dole naroda, da se ne pravi odliv stanovništva. Drugo, očekivali smo da će načelnik imati razumijevanja za jednu pješačku stazu u Ukrini i Jošavci. Skupština izglasala jedinstvenu poresku stopu za fizička i pravna lica i privredne subjekte koja je najniža moguća stopa od 0,05% od procijenjene vrijednosti nepokretnosti. Usvojena je i odluka o stipendiranju učenika i studenata za 2016. godinu.